Izvođenje himne Svečanu akademiju tvore i kor srednje muzičke škole pod umetničkim rukovodstvom profesorke Radmile Počanić. Pozivam direktora škole, gospodina Aleksandra Todorovića, da nam se obrati. Zamjenicu gradonačelnika gospođu Jasminu Solunović. Predstavnika ministarstva prosvete načelnika Zorana Askovića. Predstavnike eparhije Kruševačke. Pomoćnika gradonačelnika za društvene delatnosti dr. Ivana Jovanović. Nikolu Petrovića. Gradske rečnike gospođu Gozdanu Nedeljković, gospodina Miloja Mihajlovića, predstavnike političkih organizacija, predstavnike školskog odbora na čelu sa Ivanom Đorđevićem, predstavnike savjeta roditelja, direktore, osnovnice na škola, javnih preduzeća u ustanovu i naravno naši dragi penzioneri. Kao
svake godine što kažemo škola je nastala, sada već daleke 1948. godine, na inicijativu Nikole Čolovića koji je bio jedinog godišnja. Danas škola ima 720 učenika na 11 odseka sa 4 izdvojena odeljenja i 93 zaposlena lica. Ove školske godine krenula je prva generacija učenika srednjoškolaca na odseku dizajn zvuka. Zajedničkim snagama trudimo se da ostvarimo što bolje rezultate i da predstavimo školu i grad u najboljim svetu. Ove godine imali smo preko 50 prvih i drugih nagrada, a onima koji su tome najviše doprinjeli u ovoj godini, želeo bih posebno ovde lično pred vama da se i zahvalim. Pa bih pozvao profesorku Aleksandru Jočić. Profesorku klavira Milicu Simović. Takođe bih pozvao profesora harmonike Bobana Nikolića. Osvojio sa svojim učenicima preko 20 nagrada na republičkim i međunarodnim takmičenjima. Naravno, posebno bih se zahvalio i učenicima završnih razreda, najboljima među najboljima, koji će biti i naši svetosavski učenici, srednjoškolka Magdaleni Milovanović. Pridruži profesorka Violeta Jovanovski, koja je ove godine do ove godine radila na počinjskoj radi, koja je u proteklom periodu imala izuzetan uspeh na mnogobrojnim republičkim međunarodnim takmičenjima, gde je svaku važnu manifestaciju oplemenjivala sa našim horom. Ja bih molio jednu veliku aplauz. Danas, ali ja mislim da mi trebamo ovako i svake godine da ko bude najbolji da ovako se predstavimo pred svima. Naravno, profesori neće da se ljute, moramo profesorki ovo na osnovi da damo Hor Srednje muzičke škole i kompoziciju Vilijema Davsona Crnaška duhovna pesma. Going home to live with God. No more. No more.
nosi naziv po istaknutom srpskom kompozitoru, dirigentu, pedagogu i muzičkom piscu. Stevan Kristić je naš najistaknuti kompozitor u prvoj polovini 20. veka. Ime naše škole spominje se širom Srbije na republičkim takmičenjima i festivalima. Zajednički rad učenika i profesora krunisan je brojnim nagradama koji svedoče kvalitetu rada ustanove. Osvojeno je preko 30 nagrada u kategorijama klavir, klavirski duo, gitara, orkestar harmonika, teorija muzike i sopeđa. Ponosimo se dosadašnjim i željno očekujemo nove izazove i uspehe. Poštovana publiko, u nastavku programa čućemo orkestar osnovne muzičke škole, kompoziciju Joyce-a Jesenje lišće, aranžman Ivan Mladenović, dirigent Boba Nikolić. Thank you.
Čućemo kor niže muzičke škole pod dirigentskom palicom profesora Marka Milojevića sa kompozicijom Tiso, nek svu ljubav sjane. U duhu muzike, u nastavku programa, čućemo kompoziciju za klavirski duo.
duom Voz Luca u izvođenju Vuka Markovića i Ognjena Filipovića u klasi profesorke Ksenije Bradić-Vedović. A potom duo gitara Natalija Anđelić i Anja Sikedić i tango Alegrija, klasa profesorke Olivera Anđelić. Muzika je dar, muzika je smisao, ona spaja i inspiriše, pleni lepotom i izaziva najlepše emocije. Pozivam vas da uživamo u tačkama koje slede. Klavirski duo, Lana Nikolić i Jana Jočić, Holminog Pilići i klasa profesorke Milice Simović. Potom kompozicija Punjani Krajstera, Preludium i Allegro u izvođenju Luki Mekovski, uz klavirsku saradnju profesorke Jelene Vasiljević, klasa profesorke Dijane Stojanović. Zatim pesma Paul McCartney-a, aranžman profesora Pavla Panina, Eleanor Rigby u izvođenju kvinteta, Ksenija Lazić sopran, Aleksandra Đurić alt, Luka Mirkovski violina, profesorka Nevena Pegas violončelo, Magdalena Milovanović klavir, klasa profesora Pavla Panina. Yeah.
Thank you.
Na samom kraju čućemo kompoziciju Vladimira Zolotarjeva, Rondo Capriccioso i Quintet harmonika u sastavu. Profesor Aleksandar Milić, profesor Milan Vučić, učenici Nikola Radisavljević, Aleksandar Gvozdić i Saša Kozić, klasa profesora Gorana Arsića. Thank you.
Još jedan uspešan period. Nadamo se da ćemo i u buduće sretati i deliti mladost, uspehe, divne trenutke i da ćemo ispraćati i očekivati nove generacije, buduće talente i nade. Poštovana publiko, dragi gosti, ovim završavamo Svečanu akademiju. Hvala na pažnji. Gitarista. U nedelji imam crk.